أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله بالحق بشيرًا ونذيرًا لينذر من كان حيًا ويحق القول على الكافرين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد فيا عباد الله صلوا وزاه على الله سبحانه وتعالى صلوات السلام na posljednjeg Allahovog poslanika, najodabranijeg roba, našeg uzora i miljenika, Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, ashabe, sve vas vjernike koji slijedite put Rasulullah do sudnjeg dana. Allahumme amin. Kaže uzvišeni Allah, ja i ohe ledine amenu, takullaha haqqa tuqati, vola temutunna illa wa antu muslimun. O vjernici, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite osim kao pravi mu'mini muslimani. Draga i cijena braćo, dragi džematlije, mi nastavljamo naš govor o međuljudskim odnosima, o izazovima i onome što ovaj život nosi. Prošli put, koliko se mi se čini, spomenuli smo govor o telefonima, o porukama, pozivima, o sjedenju. Danas ćemo, braćo, nastaviti temu koja dolazi posle ove, kratko, kroz dva primjera iz života prvih generacija ashaba, drugog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, jeste tema, braćo, koja ne može da zaobiđe nikog od nas. Od svoje familije, svoje porodice, od odnosa sa svojom braćom, sa svojim komšijama, sa džematom, sa rodbinom. A to je, braćo, tema da je svako, svakom često puta na jeziku. Ebu Darda, radijallahu ta'ala anhu, jedne prilike je rekao ma bitu lejleten fil ard. Nisam, kaže, ni jednu noć. A Ebu Darda, braću, je bio drug Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ashab. Kaže, ma bitu lejleten fil ard, nisam, kaže, ni jednu noć proveo u svojoj kući, fe asbaht, a zatim ustao, lem jermini nasu bidihame, kaže, da me ljudi nisu spomenuli u tom danu po nečemu, kaže, da nisam shvatio da je to velika blagodat uzvišenog Allaha prema meni. Ako Allahov robe osvaneš u današnjem danu, danu džume, osvaneš zdrav, osvaneš da te niko nije pomenuo po ničeme lošem, osvaneš da ti niko nije učinio nepravdu, osvaneš da niko na tebe ništa loše nije spomenuo niti izmislio, kaže to je prva blagodat za koju moraš da se zahvališ u tom danu uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Mi smo, braćo, govorili o blagodatima od samog jutra do noći. I jutros kad si ustao i klanjao sabah namaz, zahvalio si Allahu što si dobro, što ti je dobro porodica. To su blagodati koje svakodnevno moraš da spominješ. Koje su preče od ove. Kaže Ebu Darda radi Allahu ta'ala anhu, ako te niko u danu ne spomene po lošem. A danas, braćo, od toga mnogo ima. Pođeš od porodica, od kuća, od familije, od braće. Ljudi, braćo, ne pričaju. Braća s braćom često ne govore. Snahe sa snahama nikako. Ovo su, braćo, izazovi naši na koje moramo, ko vjernici muslimani, da imamo rešenje. A rešenje nudi Allahova vjera. Kroz dva primjera. Kaže Ebu Darda, ako te neko spomene, spomene ti familiju, spomene ti porodicu, spomene te na poslu, ili ne spomene ti osobinu lošu u tom danu, to je prva blagodat koju moraš ujutro sa sabah namaz zahvališ Allahu za to što te niko nije spomenuo. Druga blagodat, kaže Ebu Darda dalje,
Kaže, ako te neko spomene u tom danu, a ti nisi čuo, Allah ti nije dao da čuješ. Spomenuo te brat u nekom društvu, po nečem lošem, ti nisi to čuo. Neko te spomenuo tamo, nisi to čuo. Mada se danas braću informacije, brzo šire. Jer je mnogo onih koji prenose. A ovaj ders je za one koji prenose. Kaže Abu Darda, kaže, ako te neko spomene u društvu, a to tebe Allah sačuvao, nisi čuo, opet znaj da je to druga Allahova blagodat u tom danu prema tebi. Zahvalimo se. Zbog čega, braću? Jer sve ono što nisi čuo u današnjem danu od lošeg je blagodat Allahova prema tebi da ti sačuva iman, da ti sačuva vjeru, da ti sačuva lijepo mišljenje o bratu muslimanu. Onaj, braćo, ko prenese ono što nije dobro. Poslušajte ovo. Ovo su recepti. Kaže, onaj ko prenese ono što nije dobro, a svi smo tu. Kaže, on ti nije prijatelj. Kako? On ti, kaže, nije prijatelj. Zbog čega? Jer je prenio ono što će da ti nanese štetu. Allah te sačuvao toga. Allah, braćo, ti dao čovjeka koji te spomene često, a mi često slušavam priču u gradu i vani, spominje se ovaj, spominje se onaj, spominješ se ti, spominje se porodica, spominje se familija, spominje se posao, spominje se sve. I Allah ti nije često puta dao spomenete u društvu gdje ti nisi zaštitio, ti nisi bio prisutan. Ali dođe čovjek koji je bio tu i kaže, ja imam nešto da ti ispriča. Ovaj koji je htio da ti ispriča se zove u islamu nakil, koji prenosi ono što je čuo. Kakav je njegov propis? Braćo, nakil ili onaj koji prenosi u islamu sve ono što je čuo ili ono što nije provjerio, jeste u islamu fasik. Fasik znači onaj koji je nepošten, koji je nepravedan, koji čini grije uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer te Allah zaštitio da ne čuješ nekad nešto loše, ali došao je čovjek koji je želio da čuješ ono što ti je drugi rekao. Bratu muslimanu prenese nešto. Ili kaže, Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'an i Kerimu, za ovoga fasika, zbog čega kaže da onaj koji prenosi od tebe prenijeće i drugom. I ovo je pravilo. Zato je Allah kazao, i da džajekom fasikum bi nebin fe tebejen. A kada vam dođe neko sa nekom viješću, proveri Allah robe. Zato smo prošli put govorili o internetu, o telefonima, o porukama, o copy-paste, prebacivanju informacija, neproverenih često. Jer je pravilo, braćo, u šerijatu, pravilo u šerijatu je ko prenese tebi, prenijeće od tebe. A još je gore, ko prenese tebi laž, a ode od tebe sa istinom. A ovo se, braćo, često dešava. Gdje kaže, ako dođe tebi sa neistinom, od tebe će otići sa istinom. Kako? Reći će tvoj brat, vidio sam ti njega, Hanumu, to i to su uradili, a ti tu neistinu slušaš i kažeš, evala, počneš. I on tu istu istinu koju si ti rekao u tom trenutku od reakcije koju si imao, prenese ovom drugom i napravi problem, braću. Zato je rekao uzvišeni Allah, ja ju heledina amenu, idha džajekum fasikun bi nebein fetebejenu. O vjernici, kada vam dođe nepoverljiv čovjek koji nema namaz, koji nema Allaha, koji nema vjeru, koji ne pada Allahu na seždu, koji radi harame otvoreno, fetebejenu, proveri vijest, pa makar ti bi rođeni brat. Proveri vijest. En tusibu qauman bi jahale. Kaže da ne naneseš nepravdu onom drugom. Fe tusbihu ala ma fealtum nadimin. A zatim da se kaješ cijelog života za to što si uradio. I tako je. Ako ne provjeriš, šta je rješenje u svemu ovome? Kako, braćo, da riješiš problem prvo kod sebe pa kod ostali? Ima jedan primjer jednog alima učenjaka koji se zvao Rebija ibn Husejm. Ovaj Rebija ibn Husejm je imao radnike svoje. Imao radnike. A danas najviše je preduzetnika i ovaj ljudi koji imaju poslovi vode. Kaže, Rebija ibn Husejm je bio jedan od plemenitih, nije vidio poslanika, sallallahu alaihi wasallam, od selefa, tabeina, plemenitih tabeina. Kaže, bogobojazan, da mu je rekao ibn Mesud radijallahu ta'ala anhu, kaže, la ura'aka nebiju sallallahu alaihi wasallam la ahabek. Kad bi te, kaže, vidio poslanik sallallahu alaihi wasallam, zavolio bi te kao nikog od nas. Ovaj Rebija ibn Husejm je, braćo, imao radnik s kojima je radio. Pa je, kaže, svaki dan pokušavao svoju dušu da spusti ispod radnika. Da ne bude on iznad.
da se kaže ja sam šef, ti si moj radnik, radi ono što ja kažem. Ne. Rebije ibn Husej mu je dao, kaže, posao. I rekao, radi ovaj posao. Pa je ovaj radnik radio, vidio ga. Se muči, pa mu rekao, slušaj, platit ću ti cijelu dnevnicu, pola posla uradi, a ovaj dio prljavi koji je bio čišćenje hamama i WC, kaže, ovo ću ja završiti. Pa su pitali Rebije ibn Husej, zbog čega to? Kaže, onog trenutka kad osjetim da sam iznad njega, pokušam da se spustim. Zato ne daš duši nikad da ode iznad. Duša, braćo, koja se ne uzdigne nad ostalim, zapamti ovo, nikad neće o drugom loše da progovori. Duša koja se ne uzdigne nad ostalim ljudima, da osjetiš da si bolji, da te Allah uzdigao, posebno tebe, a njega ponedaj Bože, nećeš nikad uraditi ono sa čim Allah nije. Zato je, braćo, Husein, Rabi ibn Husein rekao jednu poznatu izreku, ja ću spomenuti u sudnji dana. Kaže, leu alimtu, kaže, kad bih znao, kaže, en juslih kalbi, kaže, da će mi se srce popraviti. Cio naš govor ovih hutbi jeste, braćo, popravljanje našeg srca. Kaže, kad bih znao da ću srce moći da popravim svojim sjedenje, fisimatetil kaum, kaže, kad bih sjedeo na smetlište danas cio dan, da znaš da ćeš svoju vjeru da popraviš sa strane, da nisi oho, da se ne uzdigneš od ostalim, kaže, otišao bi cio dan, bi sjedeo, kaže, da popravim svoj odnos Allah. Zbog čega? Jer, braćo, mi danas živimo jedan naviknuti život koji svi imamo, zapamtite ovo, i koji ne možemo da promijenimo. Šta ovo znači? Ti živiš navike, ne živiš ispravni život razmišljan, živiš navike. Naviko si da ne ustaješ na sabah. Naviko si da ne klanjaš namaz. Naviko si da ne činiš dobro. Naviko si da govoriš što ovaj može da radi, što ovako ide, što je ovo ovako, što ulica nije sređena. Naviko si, ali nisi popravio. Kako ćeš to da popraviš? Te navike, braćo, moramo mi da promijenimo. Ako ćeš doći i reći nisam došao u džamiju, što ide taj i taj. Nisam došao na sabah zbog toga i toga. Naći ćeš, svako će naći 1000 razloga, braćo. Ali to su navike koje mi često, braćo, ne želimo da popravimo kod sebe. Naviku i navika je, braćo, mnogo. Jednom ne pričao šejh Jahja, kaže, jednu naviku koju su oni, braćo, svaki narod, zapamtite ovo, se razlikuje. Nekad mi Bošnjaci mislimo da smo bolji od Roma. Nekad Albanci mislu da su bolji od nas. Svaki narod ima svoje navike. Kaže, mi smo jedne prilike otišli, kaže, u jednu siromašnu zemlju, u Afriku. Kaže, pa smo zijaretili, kaže, jednu kuću. A običaj, kaže, jeste da kad zijaretiš kuću, čovjek hoće te ugostiti sa onim što ima. Odeš nekad kod nekog siromaha, pa ti donese čašu vode. On je to imao da ti... Nekad se neko, brate, usustrčava da uzme tu vodu. Kaže, mi smo otišli sa odabranom ekipom učenih ljudi, školovanih ljudi, pa nas je, kaže, jedan siromah ugostio. Pa je prinio vodu, uzeo sam da popijem vodu, kaže ovaj drugi i drugi, kaže, ne možemo, nismo žedni. Pa sam rekao, uzmi popij vodu. Čovjek te ugostio, donio ti ono najbolje što imao, nije imao bolje. Kaže, ne mogu, pogledaj kakav mu je tanjir. Pogledaj kakav mu je čaša. Pogledaj kakav mu je soba. Kaže, pa sam, kaže im rekao, kaže, osjetio da mi kao zajednica imamo problem u svom srcu, bolest. A to je da osjetiš da si bolji od drugog. Ako odeš u nečiju kuću, ako si već ušao kod siromaha, a često ulazimo, poneseš mu poklon, pa ti naspije čašu soka, ti ne možeš da popiješ se, osjećaš da si ti na nekom većem mnogo stepenu od njega. Allahov robe, rekao je poslanik s.a.v. men tevade lillahi rafahullahu. Onaj ko se ponizi, ne na ponis poniš da budeš ponižen, nego se spustiš na nivo onoga s kojim govoriš radi Allaha, Allah će te na svakom mjestu uzdići. Ako uđeš u kanal oko džamije da kopaš rupu, zapamti, nećeš biti ponižen, Allah će te uzdići. Ako uđeš da pomogneš nešto za Allahovu vjeru, ne može Allah da te tu, braćo, ponizi, Allah te tu samo uzdigne. Zato, braćo, svaki hajrli posao koji se radi, zapamtite ovo, on je za vjernika uzdignuće. Pa makar bilo čišćenje, cio dan smeća oko džamije. To je za tebe dobro, za tvoju dušu. Ako osjetiš da ne možeš to da radiš, ako osjetiš da to nije tvoj posao, ako osjetiš da možeš, da neko treba drugi da uradi to od tebe, idi gore, sjedni cio dan da izliječiš svoje srce. Kaže, kad bih znao da ću svoje srce da izliječim sjedenjem na smetlište cio dan, da sam sebe odgojiš, kaže, to bi radio da ne budem od onih koji su oholi na dunjalu. I ovo, braću, nek bude poruka dersa
da braćo razumijemo jedni druge, da znamo da ne možemo biti bolji od drugih ukoliko ne popravimo sami sebe. Da znamo da navike koje imamo, braćo, i koje živimo, mi ih mijenjamo. Namaz koji ne klanjaš, nije ti kriv Allah, nije ti kriv brat, kriv si sam sebi. Zekat koji ne daješ, nije ti niko kriv, kriv si sam sebi. Post koji nisi postio, nije ti, braćo moja, Allaha mi, neki dan ovdje u našoj džami, došao je čovjek koji ne može da halali drugom čovjeku. Zbog čega? Zato što nije slomio svoju dušu. Polomije. Nemoj da gledamo, braćo, kojeg opredeljenja, niti političkog, niti drugog. Gledaj Allahov robe, odnos svoj sa Allahom. Šta traži Allah od tebe? Ne možeš zbog drugih ljudi da bojkotuješ brata vjernika muslimana. Onda nisi shvatio Allahov vjeru. Ne možeš bojkotuješ. Poselami se lijepo, budi iznad njega. Jer je rekao poslanik, ko se ponizi nekad, Allah ga uzdigne. Pa makar bio često i u pravu. Ja molim Allaha da nas uzdigne ako bude inša Allah ta'ala sa radom za Allahov vjeru. Molim Allaha da nam da da shvatimo Allahov vjeru ako bude inša Allah ta'ala. Braćo, ove teme nisu ni malo lahke. Jer tiču se svačijeg života. A ono što se tiče naših života, najpreči smo to da rešavamo. Nikad, braćo, zapamtite, nećemo imati svi odnos jedni prema drugima jednak. Neko će na tebe da gleda s jednim pogledom, drugi s drugim pogledom. Ali temelji principi Allahove vjere ostaju za sva vremena. Pa ti nekad neko odgovara, nekad ti neko manje odgovara, ali ne možeš zbog toga da budeš nepravedan prema drugome. Znači, pravda, braćo, vjere mora da se uspostavi. Ovaj džemat kao zajednica tome treba da ide. Mi smo, braćo, najpreči, ovo je mlad džemat. Mi smo, braćo, oni koji treba da nose baklju ove vjere, ovog islama, ove zajednice. Allah nas je počastio i drugim stvarima, pa nas je počastio da radimo i vakufe. Pa evo već peti ili treća hefta ili četvrta od početka škole Kur'ana, već se prvi sprat završava. To nije, braćo, uspjeh imama ili pojedinaca. Ovo je, braćo, uspjeh svih nas. Jer Allah ne mijenja narod zbog pojedinca. Allah mijenja, braćo, zajednicu zbog džemata. Zato je rekao uzvišeni Allah, neće Allah promijeniti zajednicu dok se ona sama ne promijeni. Ako, braćo, budemo mijenjali zajednicu kroz nas, kroz džemat, kroz našu zajednicu, Allah će nam dati još mnogo ovakvih projekata kao nagradu od Allaha našoj djeci i pokoljenima koje dolazi. Nemoj da mislite da dolaze stvari same, niti se mijenja sve samo, ne. Allah će nam dati shodno našim zaslugama. Ovaj džemat, braćo, se, kažem, odlikuje tome širokogrudnošću, prihvatanju različitog, što je najbitnije, da znamo da je ovo naša kuća, jedna kuća, naša džamija koju treba svi da volimo, da cijenimo, da poštujemo i ostale Allahove kuće. Zato, braćo, iz ove džamije ne smije niko da izađe, a da ima nešto prema drugoj Allahove kući. Niti da izađe odavde da ima nešto prema nekom džamatliji, jer to ova džamija ne uči. Ova džamija nas, braćo, uči da budemo ponizni radi Allaha, da bi nas Allah uzdigao i na ovom i na budućem svijetu. Ja molim Allaha da tako i bude. Danas je, braćo, dan petka, salavata na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Riječima Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Ya'idhukum la'allakum tadhakkaruna wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnawun.